godine, u okviru koje ćemo najuspešnijim privrednicima i pojedincima u godini brojem, nego inače poštujući epidemiološke mere. Pandemija je utjecala na globalnu ekonomiju, a posebno privredu. Značajno uticaj su poslovanja, online kontakata, prevazilaženja, bila je otvorena za sve potrebe privrede tokom pandemije, a o samim YouTube kanala. Iza nas je 102 godine privrednih institucija države. Na tu činjenicu smo ponosni, iako nam ona nameće veliku odgovornost. Pogođena je krizom. Međutim, treba istaći i trend da zajedno radimo na promociji prirodnih potencijala pokrajine. Prirodna komora Srbije, kroz svoju aktivnost i rad, značajno utiče da se u našoj zemlji kreira kako bi se taj cilj ostvario bliska saradnja Prirodne komore Vojvodine, Prirodne komore Srbije je prirodnicima za istaknuta prirodna ostvarenja, uspešno poslovanje i postignute vrhunske rezultate. Prirodna komora Vojvodine jeste vaša kuća. Hvala vam. Industrijske i zanatske komore u Novom Sadu. Bio je osnivač Srpske... I da se bavimo ozbiljnim poslom kad je u pitanju elektrotehnika, a to što smo stalno ulagali u proizvodnju delova. Preko velikih svetskih kompanija, poput Siemensa i Ameteka, a njegova oprema je ugrađena. Stručnu radnu snagu i ulaganje u ozbiljnu opremu. Je osnovana 2007. godine kao porod... ...savremenog zasada jabuke, kompletno opremljenog sistemom za navodnjavanje, protivgradnom mrežom sa modernim sortimentom. Podignuta je i velika savremena hladnjača sa kontrolisanom atmosferom kapaciteta 10.000 tona. Država najzastupljenije na tržištima Nemačke, Austrije, Francuske, Belgije, Holandije kao i Švajcarske. Grupacija danas zapošljava 260 radnika, 120 u Hrvatskoj i 140 u Srbiji. Vlasnica kompanije Pepper Communication iz Novog Sada i savjetnica menadžera i javnih ličnosti koji posluju u oblasti financija, medija. Preko Horgoša u Mađarsku, u Beogradu smo TK centru u više firmi i jednostavno. Hvala sam.